U osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima ukupno ima 4 biračka mesta. Sa nama je Goran Jeftić, član komisije biračkog mesta broj 9. Da li je od 7 časova sve u redu na biračkim mestima u Golubincima? Jeste, pošto smo se pojavili u 6 sati. Sve protiče po protokolu, po redu. Problema nema. Sada se odvija sve pod kontrolom, izlaznost je nekih 5-6%. Ono što smo mi zabeležili do ovog trenutka, izlaznost u Golubincima je 5,82%. U Golubincima na 4 biračka mesta ukupno je upisanih 4136 birača, glasalo je 241, što je u procentima 5,82%.